Osobe sa autizmom, njihove porodice, prijatelji, ali i svi sugrađani su i ove godine po drugi put u našem gradu oberlažili su 31. mart, svetski dan osoba sa autizmom na gradskom trgu u Valjevu. Ova manifestacija održana je u saradnji sa Preškolskom ustanovom Milica Nožica i udruženjem Autizam Valjevo, naravno uz podršku mnogobranih donatora. Možemo da se pohvalimo da je bio što kažemo pun trg, preko 300 dece je bilo, organizator je bio predškolska ustanova Milica Nožica Uh, učestvovali se Vrtić Hajdi, Vrtić Zvončić i Vrtić uh, Pinokio. Ono što uh, želim da, da dodam, uh, da su saradnici bili Udruženje Autizam Valjevo, Društvo za cerebralnu paralizu uh, Valjevo, uh, Udruženje Zagrljaj Valjevo, uh, bukvalno ceo imalijski sektor je bio ujedinjen na današnjem danu, na, današnjem, na, trgu, na gradskom trgu pored opštine. Uh, zaista, deca su imali svoje muzičke tačke. Uh, posle toga je bila likovna radionica crtanja kredom i zaista svi su bili, što kažemo, oduševljeni uz balone. Imali smo dekorisan trg uh, sa, sa raznim balonima i bio je logo uh, Udruženja Autizam Valjevo i Srbija bez barijere. Ovim putem želim da se zahvalim Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Želim da se zahvalim autizmu uh, Srbije, uh, svim našim donatorima. Uh, posebno uh, želela bi da se istaknem uh, da se zahvalim gradonačelniku Lazaru Gojkoviću, koji uh, je bio čak i na našem trgu, uh, Marku Jeftiću, zadužen za socijalnu politiku, koji uh, uvek nas primi, uvek ima uh, naš predlog je u većini slučajeva čak i prihvaćeno. A koliko je značajna ta saradnja i razumevanje a, m, grada kao institucije a, za, za probleme osoba sa invaliditetom? A, to je jako, jako, jako važna, a, važna stvar, a, jer drugačije ako recimo a, lokalna samuprava i, i gradonačelnik i svi su upoznati a, sa problematikom osoba sa invaliditetom i pomažu a, sva, a, svojim sugrađanima, a, Posebno želim da se zahvalim Ministarstvu za rad koji zaista učestvuju u svim našim manifestacijama i zaista imaju velike razumevanje kad je autizam valja u pitanju cijeloj manifestaciji podršku je pružio gradonačelnik grada, Lazar Gojković, koji je tom prilikom istakao. Grad Valjevo zaista sprovodi mnoge mere podrške koje se odnose pre svega na one najugroženije kategorije stanovništva kojima je pomoć potrebna. Ja sam, eto danas kada obeležavamo svetski dan osoba s autizmom, došao pre svega da pozdravim, da pozdravim sve sugrađene i da kažem da imaju apsolutnu podršku od grada Valjeva i da ono što moraju da znaju je da do njihovoj borbi nikada neće biti sami. Moram da istaknem još jednu činjenicu na koju sam zaista ponosan, a to je da usluga Lični pratilac, koja je i najskuplja usluga socijalne zaštite, izvojili smo dovoljan novac da budemo jedina lokalna samuprava koja nema listu čekanja. I zaista sam ponosan na to i mislim da je jako bitno da pomognemo svima kojima je ta usluga i pomoć neophodna porodicama i korisnicima da bi oni mogli e, mnogo lakše da obavljaju svoje svakodnevne obaveze. Manifestaciju su uveličali i mališani iz preškolske ustanove Milica Nožica, koji su sa svojim drugarima sa autizmom obeležili ovaj dan. Da pošaljemo jasne poruke svima, da naše razlike su u stvari naša snaga, da zajedno možemo sve uz ljubav i zajedništvo, eto, nema budućnosti. Ne zaboravite, osobe sa autizmom su deo našeg društva. Pružite im ljubav i razumevanje svakog dana.